Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje objavio je poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu 10-dnevnu rehabilitaciju u banjama i lečilištima širom Srbije. O detaljima ovogodišnjeg konkursa i uslovima za korišćenje besplatnog banjskog liječenja danas smo razgovarali sa predsjednikom opštinske organizacije penzionera Tutina, Ramom Sadovićem. Penzioneri čija mjesečna primanja nisu veća od 29.378 dinara moći će i ove godine uprkos pandemiji koronavirusa o trošku Fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje na oporavak u neku od banja u Srbiji. Ovo pravo na besplatnu rehabilitaciju u zdravstveno-stacionarnim ustanovama i banjsko-klimatskim lečilištima u trajanju od 10 dana imaju korisnici starosnih, invalidskih i porodičnih penzija koji imaju prebivalište na teritoriji Republike Srbije. Iz ovih godina bilo je sasvim manje, mislim, od 23.000, ovako su ove godine povećali na 29.378 dinara. Drugo, pravo da se jave na oglas imaju svi korisnici penzija koji, osim penzija koja je do 29.378 dinara, nemaju druga lična primanja. Uz prijavu potrebno je podneti, i ovo je važno, dokaz o visini penzija iz inostranstva, izvod banke, potvrda inostranog nosioca socijalnog osiguranja i drugo. Popunjenu prijevu sa izjavom na propisanom obrascu gdje žele da koriste rehabilitaciju. Ovdje se misli na prijevu koju dobijaju, ali većinom nisu penzioneri naši vječni svi da to urade, pa mi smo ponudili iz uprave naše da ćemo mi to popunjavati, te prijeve, i mogu da se jave kod nas upravo. Prijeve se podnose udruženjima, odnosno odborima korisnika pri nadležnosti sa područja filijale fonda na kojoj korisnik ima prebivalište. Penzioneri iz Tutina sve potrebne informacije mogu dobiti u prostorijama udruženja penzionera u Tutinu. Ovdje bih hteo da poznam penzionere da koji podnose prijeve kod nas sa tom dokumentacijom od lekara, nemoj da predaju original, nego neke fotokopijere, jer će njima trebati ta original sigurno za neke buduće preglede. Drugo, htio bih da obavestim penzionere da im bude jasno. Novi zakon je izašao prošle godine da penzioneri koji je koristio jedan put slanje od strane fonda PIO, da više nemaju pravo do kraja života da koriste banjska lečenja na teret fonda PIO. Jer to je jednom imaju pravo da koriste, to je ta izmjena što malo pogađa nas penzionere, ali šta ćemo, ipak to je zakon, država je država i moramo poštovati. Prijave na oglas se podnose počev od 14. maja, zaključno sa 31. majem 2021. godine, a članstvo u nekom savezu nije uslov da bi se penzioner prijavio za odlazak u banju.